بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد prije govora o ovoj temi koju sam večeras namijetio, brat Amir koji je došao sa mnom iz Ence, napomenuo jednu stvar, a to je da niste ostavili parking mjesto za predavače. A to me podsjetilo na jedan događaj Sirije poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kad je poslanik krenuo na Mirađ, kad je iz Mekke došao u Bejtul Maqdis ili Jerusalem. Naime, Melek Džibril je došao sa burakom kod Kabe i poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na burak, a zatim je bio prebačen s tom jahalicom iz Mekke do Bejtul Maqdisa. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzjahao buraka, burak se počeo trzat. Kao što životinja i radi kad joj se približi nepoznati insan. A onda je Melek Džibril kazao joj: smiri se, nikad časnije stvorenje nije tebe uzjalo. Smiri se, o najčasniji tvoj jahač koji ikad bio. Što govori o dvije stvari. Da je u pitanju stvarna životinja i da su je i drugi prije jahali. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedini. A onda je burak prenio poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke do Bejtul Maqdisa. A onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je sahih vjerodostojan: a zatim sam privezao buraka na mjesto gdje su prijašnji poslanici vezali svoje jahalce. I ušao u Bejtul Maqdis, u Mešćidu Laksa. Odavde ulema izvukla zaključak, jel, da su poslanici, imami, mešćida, jel, imali parking mjesto, pred džamijom. Da za one koji ima mešćida, predavači, tako, za njega se obezbedi najbliže mjesto. A onda ovi ostali nek sebi traže, jel, okolo. Tako da iz Sirije poslanika sa selem neka ulema, jel, iz ovog dijela izvukla, jel, fajdu, da su prijašnji poslanici imali parking mjesta, jel, pred džamijama, u smislu da su oni tu svoje jahalce vezivali, jel, i ostavljali. To je, da kažem, jedna kratka inšala digresa na ovu temu. A stvar o kojoj sam ja želio da govorim jeste koranski ajet: inna aradna al amanata ala samawati wal ard. A mi smo emanet objave povjerili nebesima i zemlji. فَأَبَيْنَا أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنْسَانِ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. Pa su nebesa i zemlja odbili da ponesu taj teret na svojim plećima, وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا, ustuknule od toga, وَحَمَلَهَا الْإِنْسَانِ, a insan je taj koji je ponio teret na svojim plećima. A onda Allah kaže na kraju, spominje dvije osobine kojima opisuje nas insana: إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. Čovo su dvije osobine koje opisuju nas insan. Prva je da smo zalum, da smo zalimi, činimo nepravdu. To je prva osobina. A druga je da smo džahili. Te su dvije osobine spomenute u majetu. Znači da smo zalimi, činimo nepravdu, i da smo, šta? Džahili. To su dvije osobine kojima Allah tebareke ve taala opisao svoje robove u svojoj plemenitoj knjizi. I to je tako. Da insan zalim u svojoj prirodi, čini nepravdu prema sebi, čini nepravdu prema gospodaru svjetova, čini nepravdu prema drugim ljudima. Čovjek je takav. Da je džahil, to je manje više poznato. Čovjek je. Da Allah iz utroba majki izvodi vas, la ta'lemune šeja, ne znate ništa. Dolazite na svijet kao neznalice, ne poznajete ništa. A zatim kroz stasavanje, kroz odrastanje, kroz učenje, određene stvari spoznate. Ali ove dvije osobine su negativne. I ljudi uvijek vole da se kutarišu u njih. Neće niko doći kazati ja sam zalim, da se tim ponosi. Nego će uvijek nastojati da se opiše u najboljem svjetlu i predstavi se kao neko ko nije zalim. Isto tako ljudi ne voli da su džahili. Ljudi ne voli da ne znaju. Ljudi se itekako loše osjećaju kad nešto ne znaju. A to se najbolje očituje na njima kad se zadese u društvu gdje ljudi razgovaraju o nekoj temi o kojoj ti ne znaš ništa. Tu možeš testirati koliko ti je ružno kad ne znaš, jel? Ne znaš nešto o toj tematici. Pa tako je kad se zatekneš sa ljudima koji znaju sve o autima, ti ne znaš nešto o autima, jel? I oni počne obraditi nekakve dijelove i ovo, i kubikaže i tako. Iako je to banalnost jedna obična, u tebi dođe i pravi nešto, kad bi ja znao nešto o mi. Da ja kažem, da ja dodam nešto, jel? Izgleda onako ružno. Njih pet pričaju o tome, ja samo šutim. Zato insan ne voli da je džahul, da je džahil. Ali tako nas Allah stvorio. Tako nas Allah stvorio. Ono što nas zanima jeste kako se kutarsati ovih stvari.
kako da se izdignemo iznad toga, da ne budemo zalimi i da ne budemo džahili. Objavom. Znači, objava od gospodara svjetova jedini je način da se insan kutariše zuluma i da se kutariše ovoga da bude džahil. Fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Kaže Allah u Kur'anu, a ako se oni tebi ne odazovu, odnosno ako se ne pokore objavi, znaj da oni slijede svoje strasti. Znaj da se udaljavaju, da slijede svoje strasti, da ostaju oni svojim osnovnim osobinama, da su zalum i džahul. Objava od gospodara svjetova. Jedna zanimljiva stvar jeste da kad pogledaš u Buharin Sahih, knjiga koju je Buhari napisao u periodu 16 godina, podijelio je na knjige, ja, tako se zove, ili poglavlja, kako je prevodio u našem jeziku. A ta poglavlja, Buhari je u njih stavio određene naslove tih poglavlja, podnaslove. Iz tih podnaslova ili naziva koje je Buhari dao, izvlači se Buharije fiqh, njegovo razumijevanje vjeri. Samim tim, redoslijed samih poglavlja u Buhari nije slučajan, nego je, vidi se da je smišljeno napisano, da nije nabacano, nego da ima određena metodologija koju se Buhari vodio kad je to ta poglavlja redao. I za razliku od svih ostalih knjiga te tematike i te vrste, Buharijev sahih je poseban po nekoliko stvari, ali ova stvar se ističe. Naime, ako otvoriš sahih Buhari, a dostupan ti inšallah, jer je preveden na naš jezik, vidjet ćeš da je prvo poglavlje kojim Buhari otvorio svoju knjigu, zove se Kitabu Bedil Wahi. Poglavlje o početku objave. Poglavlje, početak objave, tako se zove. A onda otvoriš zadnje poglavlje u Buhari. I vidiš da je zadnje poglavlje u Sahih Buhari Kitabu Teuhid. Ili knjiga o Teuhidu. Knjiga o Teuhidu. Znači, u svih tih 7000 još nešto hadisa između, Buhari je započeo svoj govor sa početak objave, a završio sa Kitabu Teuhid, knjiga o Teuhidu. Kao da ti je želio poslati poruku, Buhari, i kazati, ako želiš da skončaš na Teuhidu, drži se objave. Ili počni sa objavom. Ako želiš da umreš i prestaniš na Teuhidu, onda se drži objave. I to je jedini način da skončaš na Teuhidu. Da se držiš objave. I da kreneš sa objavom. To ti je Buhari, meni i tebi, poručio. Kitabu Bedel Wahi, ili knjiga, odnosno početak objave, tu Buhari stavio hadis u kojem Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako mu je dolazila objava. I sad hadis generalno nije toliko bitan za ovu našu temu. Ali bitno ovo da je Buhari počeo sa objavom, a završio sa tauhidom. Želeći nama poručiti, nemoguće je da skončate na tauhidu i nemoguće je da se kutaršete onih negativnih osobina koje se nalaze kod vas, kojima vas Allah opisao, osim ovim putem, da krenete preko objave i da uzmete objavu. Kad kažem objava, tu ne mislim samo isključivo na Kur'an. Objava, obično se kod nas, kad kažeš objava, misli samo na ono što je došlo u Kur'anu, što se nalazi među dvije korice mushafa. Međutim, to nije tačno. Objava podrazumijeva i hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ne samo Kur'an, nego je proširena na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali je primarno to, kažemo, Kur'an. A obzirom da je sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem pojašnjenje tog Kur'ana, onda te dvije stvari stavljamo pod jedan krov i kažemo objava, to je Kur'an i sunnet. Ja. Objava je Kur'an i sunnet. Ono što se čime je prožeta ta objava, poruka glavna objave, cijele, jeste samo jedna. A to je da si ti i ja rob. Rob. Da si, šta, ovdje da robuješ. Da smo ja i ti došli na dunjalog da robujemo. I ni zbog čeg drugog nismo došli na dunjalog. Kad bi te neko pitao koja je glavna i finalna poruka objave, komotno mu možeš kazati. To je to. Objava je spuštena zbog toga da bi meni i tebi bilo kazano, o Allah, robe, samo si to. I nisi ništa iznad toga. Jer ti gospodar svjeta upravo tako i kaže. Oma halaktul džinne val insa illa li abudun. A džine i ljude nisam stvorio osim da mi robuju. Ali, glavna osobina naša, jedina titula koja nas objedinjuje i koju možemo staviti na svakog od nas,
poput pečata, opečaćeni smo mi da smo mi šta? Robovi. Kao da svako od nas ima na sebi pečat, ti si rob. Ja. Ti si rob. Allah u Kur'anu poslanika sallallahu alaihi wa sallam upravo opisuje ovom titulom. Ja. Subhanallazi asra bi abdihi lejlen. Kad sam sad govorio na početku jel, ovom Isra, početak sure Isra ide upravo ovako. Subhanallazi asra bi abdihi. Hvaljen neka je onaj koji je preveo roba svog u noći jel, iz mešćidu l-Harama u mešćidu l-Aqsa. Al svog roba. Jel. Alhamdulillah illazi anzala ala abdihi al-kitab. Da Allah govori u Kur'anu na drugom mjestu. Hvala Allahu koji je spustio svome robu Kur'an. Da vidiš da poslanika da je poslanik opisan ovom titulom. Titulom roba. Rob. I da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad se nije pravo od ove titule. Jel? Da bi uvijek ponosno isticao tu stvar. Da sam ja rob. To je ono što nama danas fali. Da ponosno ističemo tu stvar da smo mi Allahovi robovi. I da nismo došli ovdje do nalog da bi se zabavljali, da bi se igrali, da bi privređivali, da bi da... Sve ove stvari moraju biti podređene ovoj glavnom cilju. To je robovanje. Samim tim kad vidiš da je neko stavio svoj posao ili nešto drugo ispred robovanja, tu neki ima poremećaj. Čim čuješ da ima neko kada je farzije raditi tako i te stvari, tu nema poremećaj. Nikad niko kroz vijekove islama nije rekao nije farz raditi, jel? Nemojte vi raditi, samo lezite i tako, doći od Allaha s nebesa i tako. Nikad, to niko nije propagirao. Iako se nama priljepljuje ta etiketa, jel? Da kad govoriš o robovanju, u suštini kao da pozivaš ljude na nerad, a to nije tačno. Nego pozivam samo na ovu stvar, a to je da robovanju podrediš sve ostalo. Znači, robovanju moraš podrediti sve ostalo. Jer ako se to ne desi, nisi ovdje, ne ispunjavaš svrhu zbog koje si stvoren. A stvoren si samo da robuješ gospodaru svjetova. Jedne prilike jedan učenjaka prošao pored grupe ljudi, vidio da se zabavljaju, onako pretjeruju. Pa im kaže šta radite, kaže tako igramo se, zabavljamo se malo. Pa im kaže on, zar Allah u Kur'anu kazao fe idha faravte fel'ab ili je kazao fe idha faravte fensab? Allah u Kur'an nije kazao kad budeš slobodan, igraj se. Nego je kazao kad budeš slobodan, robuj. Posveti se robovanju. Ne želeći tim kazati jel, da nema mjesta tome da se čovjek nekad zabavi i da čovjek nekad da oduška svojoj duši. Ne. Ali prioritet mora biti robovanje. Robovanje. Zašto? Zato što je vrijeme kratko. Vrijeme prolazi. E ja i ti idemo ka svom završetku. Neminovno. Samim tim je veoma bitno da se vrijeme iskoristi kvalitetno dok smo ovdje. Jer će doći vakat već sutra. Kaže gospodar svjetova inna ajal Allahi idha jaa la yuakhar. Inna ajal Allahi idha jaa la yuakhar. A kad Allahov ajal dođe, neće se odgoditi nikad. Neće se odgoditi nikoliko jedna milistotinka. Znači ja kažem sekunda, to je puno. Neće biti odgođen. Iako će mnogi priželjkivati da bude odgođen. Kaže gospodar svjetova. Hatta idha jaa ahadahumul maut, kala rabbi irji'un. A kad nekom od ovih dođe smrt, on kaže i poviđe, gospodaru vrati me. Kala rabbi irji'un. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Kako bih ja radio dobra djela onom što je preostalo. Daj mi barem dan još jedan samo. Pa ćeš vidjeti svu moju pokornost. Pa ćeš vidjeti kako sam iskren. Pa ćeš vidjeti kako tebi robujem gospodar. Pa ćeš vidjeti kako sam dobročinitelj prema svima onima koji su oko mene. Kella. Inna kelimetun maqailuha. Nikada, kaže gospodar si to. To su samo puke riječi koje on izgovara. Ma selekekum fi sakar. Kalu lam nakum minal musallin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Jedna od stvari koje će ljude dovesti u sekar jeste upravo wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. I mi smo s besposličarima vrijeme u besposlice provodili. Kako kaže. Znači ti kad mi smo neracionalno trošili vrijeme. Jeste to priznali smo mi da smo robovi, ali pored toga smo htjeli da budemo nešto drugo.
napravit. Zapravat ne može. Samo isključivo si rob. I onaj ko se s tim pomiri, i ko počne da iskreno istinski ispovijeda robovanje gospodaru svjetova, taj će živjeti zadovoljnim i sretnim životom. Ali kako sad pokazati to robovanje? Odnosno, na čemu stoji robovanje? A zapamti da robovanje Allahu ili ubudijet, Allahu ubudijet, da Allah obožavaš iskreno, stoji na dvije stvari. Prva je ta'zim, to je veličanje, a druga je al-mahabba ili ljubav. Znači, robovanje Allahu sad biva preko ove dvije stvari. Preko ove dvije stvari. Preko veličanja gospodara svjetova s jedne strane i preko iskazivanja ljubavi prema gospodaru svjetova s druge strane. Ta'zim, veličanje Allaha. Dovoljno je čovjeku to da svakodnevno dok klanja namaz obrati pažnju samo na zikrove koje izgovara u namazu. I da on ima malo promisli i da vidi svu veličinu gospodara svjetova i da shvati kakva su njegova svojstva savršenstva. Znači, samo da razmisli o onim stvarima koje uči u namazu, od zikrova ili od kuranskih ajeta koje ponavlja. Kaže gospodar svjetova u svojoj plemenitoj knjizi: Inna Allahe la jahfa alihi še'un fil ardi wala fis sama. Zaista Allahu ništa nije skriveno na zemlji i nebesima. Recimo samo ovaj kuranski ajet, kad bi ga čovjek ispravno shvatio i o njemu razmislio, vidio bi svu veličinu gospodara svjetova. La jahfa alihi še'i, ništa mu nije, šta? Njemu ništa nije nepoznato. Zatim, ostala svojstva gospodara svjetova, da bi ga spoznao istinski, da bi ga obožavao i njemu robovo preko ovog ta'zima ili veličuga, onda moraš znati i spoznat Allahova svojstva. Jedno od svojstava koje mnogi ljudi previđaju, da tako kažem, a priznaju drugo, jeste da priznaju Allahu svojstvo milosti. Allah je milosti. Jel? Međutim, ne treba se zaustaviti samo tu. Zbog čega? Zbog toga što i ljudi mogu biti milosti prema tebi. Zar nisi primijetio ako ti se nešto desi da čovjek koji je pored tebe i tako suosjeća s tobom nekako. Ja. Suosjećam s tobom i kaže ti eto da te Allah olakša, Boga da ti mogu pomoći, pomogu biti i tako. On suosjeća s tobom i vidiš ti njegovu milost, samilost prema tebe. Međutim, jednu drugu stvar nema, a ovo je upravo što sam spomenuo, da ti mogu pomoći, pomogu biti. Gospodar svjetova sve može. Gospodar svjetova sve može. Tu je razlika. Tu je razlika u obraćanju Allah i spoznaju Allah i svoj stav. Jel? Da kad čovjek čita Koran, recimo iz sure Bekare, ajeti u kojima Allah opisuje insana, neki kažu da je bio od Allah i vjerovjesnika, kao kelladhi mara ala karijati, wa hiya khawiyatun ala urušiha, kala anna yuhni hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ili kao onaj koji je prošao pored jednog sela, pored jednog grada, koji je bio razoren, jel? Uništen. Kale enna juhi hadihi Allahu ba'de mautiha. Pa onda on povikao kako da Allah ovo, kako će Allah ovo živjeti nakon što je ovako sve uništeno, devastirano, jel? I u prah pretvoreno. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'tha. Kale kam labist. Pa ga Allah usmrtio 100 godina, zatim ga proživio. 100 godina, a zatim ga proživio. Kale kam labist. Koliko si ostao? Kale labistu jevma ne uba'da jevma. Kaže, ostao sam dan ili dio dana. Kale bel labiste mi'ete am. Naprotiv, ostao si 100 godina. Unzur ila ta'amike wa šarabike lam je tesenne. Unzur ila himarike. Voli neđe aleke ajete li nas. Unzur ila l'idhami kejfe nunšizuha thumma neksuha lahma. Falemma tebejena lehu, kale a'lamu anna Allahe ala kulli še'in qadir. Pogledaj, kaže, u svoju ranu, nije se promijenila. Pogledaj u magarca svoga, magarac istrom. Pogledaj sad kako ga mi oživljavamo pred njim. Kako zaodjenemo kosti, meso, vena, svim. I kožu na to i magarac oživi. Falemma tebejena lehu, pa kad mu se, kaže, to obznanilo, kale a'lamu anna Allahe ala kulli še'in qadir. Kale, ja sad znam da je Allah taj koji sve može. Tek takva spoznaja gospodara svjetova porađa i kod čovjeka javlja pravi ubudijet i robovanje. Da spoznaš da Allah sve može
Ne tek onako da kažeš, jel, ne, nego razmišljanje o ovakvim ajetima koji govore o apsolutnom Allahovom znanju, o apsolutnoj Allahovoj svemoći, o apsolutnoj Allahovoj uzvišenosti, subhana rabbijal a'la. Svaki put, zato ti pominjem namaz, jel, svakodnevno mi to govorimo. Ali to je ono što moramo malo razmišljati o tome. Slavljen neka je gospodar uzvišeni. Slavljen neka je gospodar uzvišeni. Te stvari kod insana u njegovom srcu moraju probuditi određenu dozu straha pred ovako veličanstvenim gospodarom. Ja. A onda se taj strah mora pretvoriti u hašija, odnosno strahu poštovanja. A na koncu u hejbe, da čovjek strahu veliča gospodara svjetova, ja. Da ga istinski spozna u njegovu veličinu i da ga onda na takav način obožava, pribjegavajući Allah te bareke ve taala. To je što se tiče ovog robovanja Allahu, veličanje. Međutim, ostaje nam ljubav prema Allahu. Ljubav, odnosno veličanje i ljubav. Da je robovanje Allahu satkano ove dvije stvari stoji. Na veličanju i na ljubav prema gospodaru svjetova. Kaže Allah u Kur'anu, وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهِ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ أَحْسِنُوا Budite muhsinini, činite ihsan. A ihsan je da uradiš ono što šerijat od tebe zahtjeva na najprimjerniji način. To je ihsan. To je ihsan. Prijevod je dobročinstvo kod nas. Međutim, to je malo falčan prijevod. Zašto? U pitanju misalna imenca, je li tako? Pa mi ne možemo onaj, to pojmiti ispravno dok ne dođe sa definicija ovako. Znači da svaku stvar uradiš onako kako Allah zapovjedio na najprimjerniji mogući način. To je ihsan. Taj ihsan može biti prema Allahu i prema ljudima. Ihsan, prema gospodaru svjetova, uz ispravno obožavanje Allaha, a zatim prema ljudima, uz najprimjernije obhođenje prema insanima. Ja. To je taj ihsan. Neću govoriti o ihsanu, nego ću ti kada, inna Allahu yuhibbul muhsinin, Allah voli muhsinine. Allah voli one koji su muhsinini. Kad upitaš vjernike da li voli Allah, svi će ti mahom potvrditi kada da voli Allah. Rijetko ćeš naći insana, teško da čovjek koji obožava Allah kada Allah ne voli. Hele, ova nam i nije samo po sebi ciljan, ovo nije cilj da ti zavoliš Allah. Ima cilj iznad toga. Cilj je da Allah tebe zavoli. To je cilj. Ali prije nego što dođeš do toga, ti moraš poduzeti korake. Moraš poduzeti određene mjere da bi došao do toga da te gospodar svjetova zavoli. Ja. Moraš poduzeti određene mjere da bi došao do toga da te Allah zavoli. Puku iskazivanje riječima ja volim Allah ne znači ništa. Jer ako nisi iskren u toj ljubavi, a djelima treba pokazati, onda je bela. Zato kažem, koji su načini da čovjek dođe i zadobije Allahovu ljubav? Kad već govoriš da voliš Allah, onda da vidimo kako ćemo doći do ti, do Allahove sad ljubavi. Ti već voliš Allah, tamo, povjerovat ćemo ti. Ali imamo sad da tebe Allah zavoli. Zbog čega je ovo bitno? Ovo, da te Allah zavoli, to jest cilj. Zato što te Allah neće kazniti kad te zavoli. I zbog čega još? Zbog toga što kad gospodar svjetova zavoli nekog svog roba na dunjaluku, tada Allah subhanahu wa ta'ala dozove meleka Džibrila. A melek Džibril je iznad sedmog neba, kod Sidratul Muntaha, kod krajnje granice. Grancu koju niko osim poslanika sa osallam nije prešao i to je njegov mekar, to je njegovo mjesto. Gdje melek Džibril boravi. Iznad svih ostalih meleka, iznad sedam nebesa, kod Sidratul Muntaha, koja je krajnja granica. Allah u Kur'anu govori o tim granicama i spominje ih. Id jagše sidrate ma jagša. Kad je sidr, odnosno to drvo, veličanstveno, prekrivalo ono što je prekrivalo. Ne znamo što je prekrivalo. Poslanik sa Salim Hadisu spomenuo i upisao nam taj sidr, odnosno to drvo. Kazao su bile neke boje koje on ne može obuhvatiti riječima. Ali vidio je nešto što mi ne možemo da pojmimo svojim jelograničenim razumom. Melek Džibril, kaže gospodar svjetova, وَلَقَدْ رَعَا مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَ. A on je tu, iznad sedmog neba, vidio neka veličanstvena znamenja od svoga gospodara. وَلَقَدْ رَعَا مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَ. Veličanstvena, velika znamenja. Kaže, ulema vidio je tri stvari. Da je tu poslanik sa sve vidio tri izuzetno velika veličanstvena znamenja. Prvo od njih je koji je vidio Bejtul Mamur, ili Kaaba Meleka. Kaaba Meleka. Da je Ibrahim a.s. na sedmom nebu, kod Bejtul Mamura, naslonjen leđima na Kaabu. Naslonjen leđima na Bejtul Mamur. Ovo je počast Ibrahimu a.s. kako niko drugi nije od ljudi dobio. Zbog čega? Čak počast iznad Meleka.
Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaki dan kod Bejtul Mamura uđe 70.000 meleka, od tavafe nikad se više ne vrati. Adem alejhi selam tu stalno. Stalno kod Kjabe. Uznagnut leđima na Kjabu govori nam jednu stvar, a to je da je dozvoljeno okrenuti leđa Kjabe. Ako je Ibrahim alejhi selam okrenuo leđa Kjabe Bejtul Mamuru, Bejtul Mamur je Kjaba meleka. Nalazi se tačno iznad ove Kjabe vertikalno. Onda kažemo da je dozvoljeno okrenuti leđa ovoj Kjabi i nema u tome, inšallah, smetnje. To je prvi ovaj veliko znamenje. Drugo je Sidratul Muntaha, drvo. A treće znamenje je Melek Džibril, kažu nama. Melek Džibril. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى إِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى. A on ga je vidio po drugi put, u njegovom izvornom pravom obliku, kod Sidratul Muntaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je došao sa Džibrilom tu, Džibrilom se pokazao u svojoj izbornoj formi. Melek Džibril je najveličanstveniji, jedno najveličanstvenije Allahovi stvorenja. Melek Džibril, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu od Ibn Mas'uda kod Muslima, وَلَهُ سِتُّ مِيَ جَنَاحِ, ima 600 krila. Fakad seddel ufuk, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad ga vidio, kad je zatvorio Džibril cijeli horizont. وَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَا, i primakao se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nakoliko udaljenost jednog luka, dva luka ili više. Melek Džibril. Takvo veličanstveno stvorenje koje je gospodar svjetova zadužio, počastio ga najboljom misijom ikad od svih meleka, to je da bude taj koji oživljava ljudske duše, ljudska srca. Melek Džibril donosi objavu od gospodara svjetova. Poslanik sa oselem vidi Meleka Džibrila. To je veličanstveno stvorenje, tu u njegovoj izvornoj formi. Sam poslanik sa oselem počašćen time da vidi to takvo veličanstveno stvorenje koji ima 600 krila. A gospodar svjetova spominje u Koranu da je stvorio meleke sa po 2, sa po 3, sa po 4. I kaže nam poslanik, a većina meleka je takva. Većina meleka ima toliki broj krila. Međutim, Džibril, 600 krila. Poseban melek. Poseban melek. Melek koji je najbolje spoznao gospodara svjetova. Melek koji najviše znao Allah tebareke ve taala. Melek koji je najljubomorniji na Allah tebareke ve taala. Najljubomorniji. Odakle ovo znamo? Znamo iz hadisa kod Buhari. Hadisa kod Buhari je o smrti faraonovoj. O smrti faraonovoj. Kad je melek Džibril bio tu, kaže poslanik sa sallallahu alejhi ve sellem, si me samo vidio ovo Muhammed, kako sam punio usta faraonova pjeskom. Da mu ne bi Allah primio taubu. Da mu Allah ne bi primio ovo njegovo pokajanje, smilovao mu se. Zašto? Iz nevjerovatne i veličanstvene ljubavi prema Allahu tebareke ve taala. Taj melek Džibril, upravo njega gospodar svjetova dozove i kaže, o Džibrile, ja sam zavolio tog i tog insana, pa ga i ti zavoli. Po imenu. Po imenu. A zatim melek Džibril po automatski prihvati i kaže, jel, prihvata, jel, zavoli tog insana. A onda zna šta mu je zadaća. A zatim melek Džibril prenese vijest stanovnicima nebesa. O stanovnici nebesa, a to su drugi meleci. Zaista je gospodar svjetova zavolio tog i tog insana, pa ga i vi zavolite. A kad se to desi, da te zavole oni koji su gore, tad se ne sekiraj u svom odnosu sa onima koji su tu dole. Ja, tad je sve gotovo. Zašto? Zato što odredba dolazi od ozgo. Jedna bitna napomena ovdje jeste da vidiš da niko nije donio Allahu vijest i kazao izvještaj neki poseban. Kaj, evo Allah, ovaj je tvoj rob, jel, možda je on dobar kandidat zato da ga ti zavoliš i tako, jel, radi dobra djela, trudi se i koristi. Nema toga uopšte. Nego direktno do ozgo dolazi da Allah zavolio tog roba. Samo govorim jednu stvar, Allah nije u potrebi za melecima i samo Allah zna ono što srca krije. Ne zna ni meleci. Samo gospodar svjetova zna ko je iskren. Samo gospodar svjetova zna šta u tvom srcu leži. I niko od ljudi ne zna. Zato nemoj da te nekad vanština zavara. Nemoj da te vanština zavara i nemoj da podcjenjuješ od dobra ništa što vidiš kod insana. Jer nikad ne znaš kakvo je stanje njegovog srca. Jer možda je stanje njegovog srca tako da srcem veliča gospodara svjetova. A onaj ko uspije da se izdigne na ovaj stepen, da srcem veliča Allah gospodara svjetova, takvog će Allah zavoliti. Ko se srcem veže za Allah, ko ono što radi, radi ima Allah srce, ne okreće se plah, ne gleda na ljudi. Kad spominje gospodara svjetova, vikri, u svemu on i sve što radi, radi zbog Allah, iskreno u svojoj namjeri, takvog Allah zavoli. Kada Allah zavoli, onda mu se upiše šta kabul na zemlji. I onda se on više ne mora skrivati. Obično su to skrivene Allahove vlije. Nemoj da te vara da ti određuješ ko je. Jer nikad ne znaš. Nikad ne znaš kako je Allah svoje vlije sakrio među ljudima. Pa da je neko od njih, jel,
iskreni ovaj Allah, rob kojeg Allah voli, a ljudima na dunjalku ne prida nikakav poseban značaj. Znaj da je do tebe. Znaj da je do tebe, do tvog srca, do strana tvog srca. Odnosno, na koji način ti robuješ, robuješ Allahu te bareke wa ta'ala. Ili pak šta? Žrtvuješ za Allah. Istinska ljubav prema Allahu tjera čovjeka da radi nevjerovatna djela u ime Allah. Ljubav prema Allahu sad te tjera da radiš nevjerovatna djela. Djela, ja ti neću govoriti o djelima ashaba ovdje. Zašto? Manje više je poznato i to nama zvuči kao legende. Nego ću ti govoriti o djelima ljudi koji su živjeli u naš vakat. Ovaj naš vakat sad. Ljudi. Šta su oni iz ljubavi prema Allahu žrtvovali, šta su radili? Odnosno, kako su Allahu obožavali, njega robovali iz ljubavi prema njemu? I u isto vrijeme iz straha prema njemu. Primjer jednog insana, jednog šeha iz Tadžikistana. Prvo se jedan od alima iz arapskog svijeta kaže, susreo sam se prije nekoliko godina sa čovjekom koji je bio u svojim poznim godinama života. Oko 90 godina star. Bio sa svojim učenicima koji su došli na hađ. Pa smo imali jedan sjelo sa njim. I onda sam se interesovao za njihovo stanje. Kako, šta. Pa onda ovaj čovjek počeo da govori i kaže, tokom perioda komunizma kod nas u Tadžikistanu, vlast je se žestoko počela obračunavati sa svima koji su imali išta s vjerom. A posebno sa onima koji su bili ulema u međunarodu, u narodu. Imami, mešhida ili studenti islamskog znanja i tako dalje. Vidjevši da oni nestaju iz dana u dan, sve ih je manje i trag im se gubi, ja sam, kaže, odlučio da sačuvam svoj život. Jer ga ovaj pita kako si ti preživio ako su tako tamanu lemu, kako si ti preživio? Kaže, ja sam preživio na sljedeći način. Ja sam se dogovorio sa mještanima jednog sela. A zapamti dobro da je sve bilo zabranjeno, znači, podučavanje Kur'anu, mektebi, predavanje i tako, sve je bilo zabranjeno. Ja sam, kaže, dogovor napravio sa stanovnicima jednog mjesta da me oni sakriju jedan podrum u svom selu. Da mi dadnu samo hranu i to mjesto gdje ću boraviti. A ja ću zauzvrat učit i podučavati njihovu djecu Koranu, hadisima i arapskom jeziku. Ja. Pa su, kaže, oni mene sakrili. Sakrili me. Ja nikad nisam izlazio van. A oni bi naveče u dogovorene termine svi svoju djecu dovodili kod mene. A onda bi ja, kaže, tokom noći podučavao tu djecu Koranu prije svega, zatim hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a zatim arapskom jeziku. Kad bi završio, kaže, kod njih kroz par godina, ja bi napravio dogovor sa stanovnicima drugog sela i prebacio bi se kod njih. Za istu ovu stvar. Za hranu, ja ću vašu djecu učiti Koranu, hadisu i arapskom jeziku. I ja sam, kaže, ovako proveo 60 godina svog života. 60 godina. Ovaj insan iz ljubavi prema gospodaru svjetova, njegovoj knjizi, ovako robovao Allah. Puga njegove žrtve. Misliš da je ovo radio zbog para? Vidiš da mu nisu ništa plaćali jarod. Vidiš da su mu dali ono samo minimum koliko može da jede. Nema dunjaločke plate. Nema žene, nema djece. Nije ostvario ništa na ovom svijetu. Ali ostvario mnogo inšala za nas svijet. Ovakvu nevjerovatnu žrtvu može podnijeti samo onaj ko robuje Allahu iz ljubavi. Ko voli gospodara svjetova. Jer čovjek kad zavoli nešto, kad mu to prirasne srcu, tad on to radi i ne pita za cijene nikakve, ne pita za plate, ne pita ništa. Radi. Tako se ova insan žrtvovao. I napominjem ti, on je živio u našem vaktu, znači u vremenu kad ja i ti živimo sad. Nije bio prije 1000 godina. Sad. Podnio takvu žrtvu. Neminovno se nameće pitanje meni i tebi. Dobro. Kad postoje ovakvi robovi, zar kod nas se ne bi trebala javiti želja za žrtvu? Što da ja i ti žrtvujemo sad na ovom putu? I da onda izvagamo sebe. Kajmo, gdje smo mi od ovakvog robovanja, gospodaru svjetova? Zapamti, nema većeg robovanja od ovakve vrste robovanja. Da čovjek se odvoji od familije, da čovjek podučava Koranu, da posvjeti svoj cijeli život tome, u pozne godine svog života dođe i samo to radi. Niko i ni ime ovom alimu ne zna dunjalku. Nema ga na YouTube. Niko ne dijeli ništa njegovo.
nepoznati, a kod Allaha poznati. Ovakvi su kod Allaha poznati. Zato nemoj da te zavara nečije poznanstvo, jer da te nemoj da te da pomisliš da je neko manje vrijedan zato što nije poznat. Jer su poznati kod Allaha oni njegovi iskreni robovi. Robovi koji Allaha srcem robuju. Robovi koji se ne libe da cijeli svoj život žrtvuju na putu širenja Allahu tebareke ve taala vjeri, da rade za Allahu tebareke ve taala vjeru. Ovo je jedan samo primjer rada iz ljubavi za Allah. Kako čovjek može da žrtvuje nešto iz ljubavi prema Allahu i da ostvari taj obudijet, istinsko robovanje. Da se sklone pod okrilje, da se sklone pod okrilje objave. A prije svega da se vrati na Kur'an. I u ovom završnom dijelu ja ću ti kazati samo nekoliko bitnih stvari kako da ja i ti, inša Allah, budemo ovakvi. Zapamti, nema drugog načina osim da se vratimo Kur'anu. Kad ti kažem se vratimo Kur'anu, nemoj misliti da je to samo onako teza neka, jel? Vratimo se Kur'anu i to. Ne. Praktično da se vratimo Kur'anu, to mislim. To podrazumijem podnik kada vratimo Kur'anu. Prije svega da ispunimo svoje dužnosti prema Kur'anu. Ja ću ti ispomenuti nekoliko. Da bi ja i ti uspjeli da obožavamo gospodara svjetova, da zakoracimo i idemo stazom ovih ispravnih prvih generacija, onda se u praktičnom smislu moramo vratiti na Kur'an. Prije svega, prva naša dužnost je slušati Kur'an. Zapamti. Onaj ko ne sluša danas Kur'an, to je musibet. Jer ljudi prije nas, prije 100 godina, nisu imali priliku da slušaju Kur'an. Bukvalno nisu imali priliku da slušaju Kur'an. I kad bi htjeli da slušaju Kur'an, morali su otići negdje u džamiju, da poslušaju pola strance i strancu koju neko prouči i to je sve. Jer nisu imali ni interneta, ni kaseta, ni CD, ništa. Nisu mogli slušati Kur'an. Ja i ti danas ne moram ti ništa govoriti. Proberi. Kako hoćeš učaći? Priliku imaš. U autu da slušaš, kod kuće da slušaš. Svugdje imaš priliku danas da slušaš Kur'an. To je prva stepenca, zapamti. Jeste da slušaš Kur'an. Jer Allah u Kur'anu govori o tome, da govori al Kur'anu festemiu lehu wa ansitu. Kada se Kur'an uči, slušajte ga. Festemiu lehu wa ansitu. I šutite. Kante se svi dunjaločki ovi stvari, malo posvetite vrijeme slušanju Kur'ana. Jer slušanje Kur'ana, slušanje Allahove objave, upravo je to stvar koja je mnoga srca preokrenula. Ako je Kur'an okrenuo Omerovo srce, znaj dobro da Omer, koji je iz predrasude prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u startu odbijao islam, prve prilike kad je čuo Kur'an, nešto se kod njega promijenilo. To kaže Omer. Jedne noći kaže, kad sam izašao da pijem sa svojim drugarima, sa svojim hababima, odšao sam do njih i nikog od njih nisam zatekao kod kuće. A onda sam, kaže, odlučio da iz inata odem kod Kabe i da radim tavaf kod Kabe. Omer bio takav. Ako ne može sad ovo, hamo ovo. Ponavljam ti, Omer je bio tad nevjernik. Nije još primio islam. Vakat je u Meki. Kaže, kad sam dolazio do Kabe, čuo sam zvuk neki. Noć je u Meki, nema rasvite, nema svjetala. Ne vidi ko je. Međutim, sa približavanjem, kaže, Kabe, skonto ko je. Poslanik sa osrednjem, klanja i uči Kur'an. A onda kaže, Omer, sad mi je prilika. Sad ćemo dohakati. Nema nikog. Niko nas ne vidi. Dok se kutarše. I ovo što on poziva i ovaj razdor koji u nas unosi i ovo sve se okrene naopako i tako. Evo prilike. On sam, ja sam, noć. Međutim, kad se Omer primakao, poslanik sam sada mučio suru El Haq, kad se Omer Haq. Kaže Omer, da poslušam ja u jednom. U smislu, nikad nije čuo Kur'an. Da čujemo šta čovjek govori. Kad već uči na glas, evo prilike da posluša. I dok je Omer slušao suru El Haq, kad se Omer Haq, kad je poslanik sam sada već pri kraju sure, pomisli, kaže Omer, kaže, pomislim u sebi, ovo mora da je govor nekog vještog pjesnika. Tada, kaže poslanik sa osrednjem prouči ajet, وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَاعِرِ. Ali ovo nije govor nikakvog pjesnika. A zatim, kaže, ja u sebi pomislim, ovaj neki veliki sihirbaz. Kaže, وَمَا هُوَ بِقَوْلِ كَاهِنِ. A ovo nije govor ni nikakvog sihirbaza, ni kahina. Onda kaže u sebi, pa šta je onda? Kaže, تَنْزِيلُ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Objava od gospodara svjetova.
Kaže Omer, tad je Kur'an prvi put zakucao na moje srce. Tad, slušajući Kur'an, to ono što je otvorilo srce Omerovo. Ovako srce neustrašenog insana, zapamti, Kur'an će otvoriti druga srca. Zato je naša koncentracija na Kur'an. Pusti Kur'an. Pusti Kur'an da tvoje djeca slušaju Kur'an. Pusti Kur'an. Slušaj. Obavezno, znači ovo je vađib, dužnost naša prema Kur'an, zaslušamo Kur'an. Jer su i džini i džinski svijet cijeli primili islam preko slušanja Kur'ana. Poslanik sa selem kad se vratio iz Tajfa, kad je u jednoj dolini odsio da klanja namaz, najveći noćni namaz, učio je poslanik sa selem Kur'an, a Allah dao da grupa džina tuda bude prolazila i dođu i slušaju Kur'an. Allah govori o tim u Kur'anu. وَإِذُ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرَ مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. Kad smo mi jel naputili grupu džina da kod tebe dođu i slušaju Kur'an. فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنْصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ. Kad su poslušali džini Kur'an, gotovo. To otvorilo njihova srca. Vratili se svom narodu i kazali: mi smo čuli Kur'an. إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا. Na drugom mjestu kaže Allah suri džin: mi smo čuli Kur'an nevjerovatan, veličanstven objav. Unzila min ba'di Musa, sišao nakon Musa ta objava. Jehdi, upućuje, ide na pravi put, upućuje, ide na pravi put. I počeli da upozoravaju druge na to i tako se islam ušao u džinski svijet. Preko toga da su čuli Allah objav. Zato nikad nemoj podcjenjivati veličanstvenu moć koju sa sobom nosi Kur'an. Neka ljudi potenciraju, dajmo predavanje, dajmo ovo, dajmo Kur'an. Na prvo mjesto stavi Kur'an, zapamti. Jer prve generacije su tako uspjele. Kako je Sa'd ibn Mu'az primio islam? Sa'd ibn Mu'az je najveličanstvenija sahaba koji su ikad živjeli. Ensarija, iz plemena Hazređ. Kad je Musab ibn Umeir došao u Medinu, godinu prije Hidre, i podučavao Medinelije Kur'anu, Sa'd ibn Mu'az, koji je bio jedan od poglavara plemena Hazređ, pod plemena Benu Ešhel, dolazi kod svog prijatelja Usejda i kaže mu: otiđi kod mog rođaka Esad ibn Zurare. Esad ibn Zurare ugostio Musab ibn Umeir. Kaže: otiđi kod mog rođaka i reci mu nek se kutariše onog čovjeka. Nek ga otjera, nek ga protjera. Zatim Usejd ne uspije u tom svom pokušaju, nego i on primisla, a onda nagovori Sada da dođe pred Musab ibn Umeir. Kad je došao Sad pred Musab ibn Umeira, kaže mu ovako: ako cijeniš svoj život, napusti Medinu. Kaže mu Musab ibn Umeir: ako mi samo dozvoliš par minuta s tobom, da čuješ ono što ti ja imam reći, ako te ja ne ubijedim, ja ću napusti Medinu. Pa mu kaže Sad ibn Mu'az: hajde, da čujemo što tu imaš reći. Pa Musab ibn Umeir počne da uči suru Az-Zuhruf. Pročitaj prevod sure Zuhruf. Musa ibn Umeir kad je pročio suru Zuhruf, Sa'd ibn Mu'az je bio na koljenima. Samo na kraju kazao: kako da pređem islam? Kako da uđem u vjeru? Nije mu Musa ibn Umeir držao drs, nikakav. Slušaj, ima ovo, ima ono, pa to, ne. Samo Kur'an. Kad je Musa ibn Umeir saslušao Kur'an, i preko, kad je Kur'an ušao u njegovo srce, i Sa'd primio islam, kroz 6 godina samo efektivnog rada za islam, zatresu se arš kad je Sa'd ibn Mu'az preselio. Ali slušanje Kur'ana nikad nemoj podcijeniti. Slušanje Kur'ana. Zatim naravno dolazi čitanje Kur'ana. Ja. Čitanje Kur'ana. Koje isto tako je veoma bitno. Kako zbog toga da čovjek ojača svoje srce, ja, da se udalji od griješenja, da se dala jednostavno pročitati srce Kur'ana. Zapamti, ako hoćeš da vidiš tvoj status kod Allaha, vidi kakav ti je status u pogledu Kur'ana. Tvoja bliskost sa Kur'anom određuje tvoj sutra mesir, odnosno tvoj konačnicu i završnicu u kabur. To je to. Znači, danas kad se ti osamiš i tako, vidiš šta radiš. Ja. Vidiš šta radiš. Da li imaš veliku želju da čitaš Kur'an sam, zato što nema niko da te okružuje, pa ne moraš se ni pretvarati ništa, nego tek onako zarad Allaha da učiš i čitaš Kur'an. Pa onda druga stvar zbog nagrade, zbog sevapa. Da je poslanik sa srljem kazao, jedan harf, 10 sevapa. Oni koji su brojali harfa u Koranu, kažu da ima oko 320.000 harfa. Pomnožio se sa 10, mašal,
nekoliko miliona dobrih djela. Kroz čitanje Kur'ana. Kroz čitanje Kur'ana. Uz to čita naravno ide i hifz. Ide obavezni i hifz Kur'ana. Da čovjek nešto ponese od Kur'ana u svom srcu. Jer sutra kad dođeš na svoj dan, rekao je poslanik sa sebe tu stvar. Ratil. Uči Kur'an i peni se. Tvoje mjesto je kod zadnjeg ajeta koji proučiš. Zapamti, neće biti vremena za pripremu. Neće biti vakta da ponovim. Dajte mjesec dana pripremi malo Kur'ana pa da učim. Ne, nego isključivo ono što poneseš od Kur'ana sa sobom u kabur. To će biti. Toliko ti znaš Kur'ana pamet. Zato gledaj da sebi učiniš hajr i da povećaš taj broj. A onda je dolazi jedan vađiv na četvrto mjesto, to je tedebor. Kaže ovo Kur'an, efela je tedeberun el Kur'an. Zašto on ne promisli, ne razmisli o Kur'anu? Em ala kulubin akfaluha. Ili, je na srci, ili su na srcima njihovim katanci. Srce im zaključava. I ništa ne razumije od Kur'ana. Tedebur il Kur'an, razmišljanje, pomno razmišljanje o Kur'anu, je ključ uspjeha i shvatanja Kur'ana. Ključ toga da Kur'an ostavi traga na tvoje srce. Zar nisi primijetio čovjek koji sluša Kur'an i ništa? Nikakvog traga ne ostavi njegovom srce Kur'an. Zbog čega? Akfal na srcu. Imaju katance njegovom srcu. Kur'an ne dopire do njegovog srca, nego dopire samo do njegovih ušiju. Da bi Kur'an doprao do prvog srca, moraju spasti ovi katance. Moraju spasti katance srca. Moraš se trenirati na ovu stvar. Moraš razmišljati o kuranskim ajetima. وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّهُ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Kad gospodar svjetova govori o svom apsolutnom znanju. To su ajeti za razmišljanje, zapamti, ništa neće umekšati ljudsko srce kao ajeti koji govori o Allahovoj veličini, o Allahovim svojstvima. Ništa. Znači ako ti je kruto srce i ako ne shvataš ništa od Kur'ana i vidiš da Kur'an ne ostavlja traga na tebi, vrati se na ove ajete koji upravo govore o Allahovoj veličini, o Allahovim svojstvima. لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Kad bi mi ovaj Kur'an objavili kakvom brdu, ti bi vidio da ono strahopoštovanja puno lomi se i mrvi pred Allahom. Iz poštovanja prema Allahu. Hu Allahu alladhi la ilaha illahu alimul ghaib wa shahad. On je Allah, nema drugog osim njega. Alimul ghaib wa shahad. To je neko znao ono što je skriveno. Alimul ma tukhfi sudur. On zna ono što prsa kriju. Wa kha'inat al-a'yun. I ono što oko krišom pogleda. Wa shahada. I zna ono što javno pokazujete. Ovakve stvari, ovakvi ajeti, to je ono što će umekšati čovjekovo srce i pomoć mu da shvati i razumije Kur'an. I da se Kur'an useli u njegovo srce. Da se Kur'an useli u njegovo srce. Zapamti. Taj tedabur ajatillah. Da čovjek razmišlja o porukama koje sa sobom nose kur'anski ajet. Tako je poslanik sa osadnem radio. Kad prouči jedan ajet, vraćao bi se na taj ajet. Prouči ga jednom, pa se vrati još jednom. Prouči ga jednom, pa se vrati još jednom. Napominjem ti, ovi ajeti koji govore o Allahu, o Allahovim imenima i svojstvima, oni su ključ. Oni su ključ. Jer nikad se neće ovo srce koje Allah smirio, koje Allah stvorio, smiriti osim kad se vrati Allah. Tamo se ono smiruje. I tamo nalazi sreću i zadovoljstvo. Samo kod Allah. Sve ostalo je tumaranje. Sve ostalo je tumaranje. Zato kad srce vratiš Allah, osjetiš ushićenost. Nevjerovatno. Nevjerovatno ushićenost i zadovoljstvo činjenicom da si ti musliman. Zato vidi i testiraj sebe. Da kad sutra odeš na sabah, kad klanjaš namaz u džamatu, i kad izađeš iz džamije, i kad osjetiš da ti se Allah te bareke ve taala smilovao, i da je tebe upravo digao iz one tvoje postelje, i iz svoje milosti prema tebi dao ti da dođeš do džamije, vidi i osjeti, opipaj puls svom srcu, je li sretno i zadovoljno zato što robuje, zato što je pala Allah te bareke ve taala na sreću. Ako dođeš do ovog momenta, da osjetiš sreću i zadovoljstvo zbog robovanja Allahu, znaj da si, inša Allah, našao spas pod okriljem objave. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.